Dnevna doza politike. Dobar dan, poštovani slušalci. Evo nas u još jednoj emisiji Dnevne doze politike. Naime, danas ćemo malo govoriti o Putinovom obilasku oblasti Kurska. Oblast Kursk je pre nekih mjesec dana u potpunosti oslobođena. Ono što je bilo dosta kontroverzno u vezi same oblasti jeste i taj upad ukrajinskih trupa, veoma brzo zauzimanje prema samome gradu. A također, ako govorimo o toj oblasti, tada su uključili i severnokorejski vojnici koji su došli generalno na samo ukrajinsko ratište, odnosno došli su da brane oblast Ruske federacije koja je zapravo bila u jednom malom momentu i okupirana, jednom malom dijelu okupirana. S time da smo imali taj preduslov da su se Ruska federacija i Severna Koreja usaglasili i potpisale određene sporazume da napad i ulazak na jednu zemlju je kao napad i na ovu drugu zemlju, kao jedan mali ugovor što se tiče i samoga ODKB-a, odnosno člana 4 ODKB-a. Ako govorimo o Kursku, nije toliko velika oblast, ali jeste bilo veoma uticajno po pitanju samih vojnika na ukrajinskom frontu kako se dalje odvijeti situacija, jer je bilo nezamislivo u tom momentu da Ukrajina može tako nešto da izvede. Sada, ako govorimo o Putinu i njegovom obilasku ove oblasti, smatram da je to jedan dodatni vetar u leđa za sve njegove trupe koje se nalaze na oblasti Ukrajine. O frontu se malo govori sada. Vi imate konstantno napredovanje ruskih trupa na teritoriji Ukrajine i to po nekoliko kilometara na dnevnom nivou. Ukrajinska vojska je baš dosta demoralisana i sva ova, pogotovo geopolitička zbivanja, itekako utiču na same Ukrajince. Naime, odnosi između Sjedinjenih Američkih Država i Ruske federacije se itekako otopljavaju i to je ono, i pogotovo ako govorimo o recimo novcu, tokovog novca, kako stiže do Ukrajine, da li stiže do Ukrajine, da li se da pomaže ili ne. Najveća pomoć zapravo dolazi od Evrope i što se tiče same tehnike i što se tiče novčanih sredstava. Amerikanci su potpisali da prirodni resursi Ukrajine jesu zapravo sada vlasništvo Sjedinjenih Američkih Država i to su silne 70 milijardi, mogu slobodno reći i 100 milijardi dolara, ali naravno ne može se to isplatiti u jednom datom momentu. Ova njegova posjeta nakon razgovora Putina i Donalda Trumpa koji je trajao preko 3 časa meni barem ukazuje da Putin uopšte ne želi da stane na ovim granicama koje je sada trenutno zauzeo na teritoriji Ukrajine, već želi da da određen podsticaj svojoj vojsci na samom frontu da što dalje i jače napreduju. Ako govorimo oko 800 tačaka što imaju da razmenjuju, odnosno da se usaglase Donald Trump i Vladimir Putin, da, to će biti u nekom narednom periodu, ali i sa time će se malo sačekati jer nekako ta prednost Ruske federacije sada se tekako vidi, povlačenje ne samo Ukrajine nego i Evrope, ako gledamo u tom širom kontekstu sa ratišta, je definitivno osetna i ruske trupe, iako su pretrpele značajne gubitke, ako govorimo već preko 3 godine ovoga sukoba, neće stati samo na ove 4 teritorije koje su zauzele, već će vjerovatno prelaziti polako granicu i njih i dolaziti do nekih novih teritorija. Čak je i Vladimir Putin rekao da sada hoće još 2 oblasti pored ove 4 konkretno da zauzme, odnosno da prodre u njih i da se nastave ratna dejstva. Odlazak Putina u Kursk jeste jedan znak koji se daje samim vojnicima, jeste znak koji se daje i Evropi, znak koji se daje i Sjedinjenim Američkim Državama, mada Amerikanci nekako onako malo žmureći gledaju na sve to. Govorilo se da će se završiti rat za 24 časa, to na kraju vidjelo se da nije moguće. Imamo ovu situaciju i mislim da će se dalje dejstva ruske vojske nastaviti, a pitanje je kada će ponovo doći konkretno do neke želje za stolom kao što je trebalo da se to desi u Istanbulu, odnosno konkretno govoreći za samu Tursku, gdje vidite da ni prvi, ni drugi, ni treći, pa mogu smo reći ni četvrti ešalon državnog vrha Ruske federacije nije prisustvovao samome sastanku sa Ukrajinom, dok je Zelenski prisustvovao. Odnosno, oni koji sada odlučuju šta će i kako će činiti sa teritorijama na prostorima Ukrajine i o daljim dejstvima na frontu jeste Ruska federacija, a i generalno o geopolitičkim zbivanjima. Severnokorejske trupe, koliko
barem sada možemo pročitati, jeste da nemaju samo aktivnost na frontu, jer su one završile taj svoj posao, odnosno pomogle Rusima što se tiče Kurska. Ukrajinci su htjeli zapravo da odvuku vojsku ka toj oblasti i izgubili najelitnije jedinice u samome Kursku. Tako da Kurska oblast jeste oslobođena, dolazak Putina jeste zapravo znak ruskoj vojsci da se i dalje se nastavlja, da nema stajanja i da se taj neki moral samoga ruskog vojnika na frontu itekako podigne, jer predsjednik Ruske federacije obilaskom te oblasti nekako je dao vetar u leđa u narednom periodu što se tiče samih dejstava. Pratit ćemo situaciju, ali o teritorijama, odnosno generalno granicama pomeranja fronta se malo govori, ali ne bi bilo loše da pogledate, jer se iz dana u dan to menja u korist Ruske federacije. Poštovani slušalci, do sljedećeg slušanja, doviđenja. Dnevna doza politike.